Ujedinjene nacije su 16. septembra proglasile Svjetskim danom zaštite ozonskog omotača, te su od 1994. godine ovaj dan obilježava svake godine na navedeni datum. Klimatološki je već nastupila jesen, a kalendarski ovo zlatno godišnje doba nam dolazi 21. septembra. Više o vremenskoj prognozi i ovom danu razgovaramo u nastavku otvorenog programa Radio Tuzle. Na telefonskoj vezi je Bakir Krajinović, federalni hidrometeorolog. Dobar vam dan. Dobar dan vama i slušateljima radija. Sve nas i tekako interesuje vremenska prognoza. Za danas je najavljeno pretežno oblačno i nestabilno vrijeme. Kako nas vrijeme očekuje za vikend, prije svega kada su u pitanju Tuzla i Tuzlanski kanton? Ono što će obilježiti narednih par dana bit će to nestabilno vrijeme uzrokovano hladnom frontom koja nam pristiže sa sjeverozapada. U tom sistemu dolazi i promjena padavinskog i temperaturnog režima, pa će širom Bosne i Hercegovine biti dosta padavina, posebno na jugu naše zemlje gdje se očekuju i obilnije padavine. Na prostoru Tuzle, odnosno šireg prostora Tuzlanskog kantona, očekivane padavine bit će u granicama uobičajenih za vodu ove godine, ali svakako da donose i određene rizike, pa savjetujemo svim građanima da se pripremi i prilagode takvim uslovima, obzirom da su očekivane nepogode u rangu žutog meto alarma i mogućnosti za pojavom grmljavine također su prisutne. Ono što treba naglasiti da vrhunac ovih vremenskih nepogoda očekujemo tokom petka i subote, a od nedjelje od poslije podneva slijedi i stabilizacija, odnosno razvedravanje. I tokom iduće sedmice dosta stabilnije vremenske prilike, ali i dalje postoji mala vjerovatnoća i za poneku kap kiše. Ono što se pomalo nekako najavljuje kao da i snijeg će biti na planinama oko Sarajeva. Tako je, snježne padavine su moguće samo na vrhovima naših planina u centralnim i istočnim predjelima Bosne i Hercegovine, tako da numerički modeli daju malu, istina, vrlo malu vjerovatnoću za prvim pahuljama tokom ovog drugog dijela godine. Međutim, ono što treba naglasiti da to ništa nije neobičajno za naše klimatske prostore, obzirom da na našoj najvišoj meteorološkoj stanici na vrhu Bjelašnice snježni pokrivač registrovan je tokom svih 12 mjeseci u godini, a apsolutni rekord za visinu snježnog pokrivača za mjesec septembar je 28 cm, tako da skoro pa svake druge godine tokom mjeseca septembra imamo i snježne padavine na Bjelašnici. A ovo što nam pristiže donosi dosta niže vrijednosti temperatura zraka, uslijed pada temperatura zraka i dosta vlažne atmosfere na vrhovima planina, u takvim okolnostima izgledanje i snijeg. 21. nam zvanično dolazi kalendarski jesen, kakva će nam biti? Za nas klimatologe jesen je počela 1. septembra, prognoze koje smo pripremili za sve građane Bosne i Hercegovine ukazuju da sezona koja je pred nama bit će nešto toplija u odnosu na prosječne vrijednosti, posebno na prostoru Bosne, dok će u Hercegovini te temperature biti u granicama uobičajenih u pogledu padavina. Ukupne količine za jesen 2022. godine očekuju se manje u odnosu na prosječne vrijednosti, tako da je ovo nastavak jednog trenda kada je u pitanju 2022. godina i sezonama sa toplim i sušnim sezonama. U najavi sam rekla da je danas Svjetski dan zaštite ozonskog omotača. Na današnji dan skrećemo pažnju svim građanima i institucijama, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i globalno u borbi za zaštitu ozonskog omotača koji je jako bitan za sve nas u Bosni i Hercegovini, obzirom da je taj tanki sloj atmosfere jedna zaštita za sve građane, odnosno sve stanovnike naše planete od opasnih zraka, sunčevih zraka. To je 70. godina naučnici su uočili jedan veliki problem, a to je da smo korištenjem gasova, određenih gasova, narušili stabilnost ozonskog omotača i stvorila se ta ogromna rupa na jugu, odnosno oko južnog pola.
80. godina počeli smo sa pripremama protokola, prvo Bečka konvencija, a onda Montrealski sporazum koji smo potpisnici i mi u Bosni i Hercegovini. Najvažnija stvar u ovoj cijeloj priči jeste da smo uspjeli popraviti ono što smo pokvarili tih 70. godina, pa 2019. godine ozonska rupa na jugu bila je najmanja od kad se mjere, odnosno od kad se osmatraju ozonski omotač. To je jedna dobra i pozitivna priča da iako smo mi narušili prirodni sistem ozonskog omotača, ipak smo uspjeli popraviti ono što smo pokvarili, a to je i dobra poruka za sve one koji se bore za smanjenje klimatskih promjena, odnosno da smanjimo globalnu temperaturu zraka, iako smo mi jedini krivci koji smo i učinili da globalna temperatura poraste. Tako da ovo je dobra priča i dobra poruka da možemo vratiti u neku normalu ono što smo pokvarili svojom aktivnošću. Lijepo je čuti nešto dobro da smo uradili za buduće tako generacije. Tako. Da kažemo da je glavna uloga ozona da zaštiti zemlju od štetnih, dakle sunčevih zraka. Jeste, to je najvažnija i poruka da ozonski omotač služi kao štit od opasnih sunčevih zraka i da smo ga uništili u potpunosti ili nastavili dalje s svojim aktivnostima. Danas bi imali dosta velike probleme. Pozdravlja ljudi i biljaka, ali i životinja, tako da na svu sreću ova dva protokola, odnosno dva sporazuma, urodila su plodom i danas ozonski omotač lagano se vraća u svoje normalne teško je pratiti atmosferu, jer ono što smo radili 70. godina i dan danas se nalazi u atmosferi, tako da dugotrajano je ovo proces, ali evo pozitivno je to što smo 2019. imali najmanju površinu ozonske rupe. Hvala vam na ovom javljanju. Hvala vam na pozivu i lijep pozdrav za vas i slušatelje iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Naš sagovornik u otvorenom programu Radio Tuzle bio je Bakir Krajinović, federalni hidrometeorolog.